Uhitiše ga, baciše u tamnicu i na sud dotjeraše. Nikoga ne bi da se zauzme za njega. Prezren bješe od ljudi, odbačen, čovjek boli i patnje. Zlostavljahu ga, a on puštaše. Ko janje na klanje odvedoše ga, ko ovca nijema pred onim što je strižu, usta svojih ne otvori. Lice i tijelo tako su mu iznakazili da obličjem više nije naličio na čovjeka. Za naše grijehe na križ pribijen, za opačene naše satrt, premda nije počinio nikakve nepravde, niti su mu usta laži izustila. Među zločince bio je ubrojen, da krivnju mnogih ponese na sebi. Njegovim se ranama mi izliječi smo. Tih Isusovih 6 sati na križu, od 9 ujutro do 3 sata poslije podne, medicinski će nam predočiti dr. Medikus. Nakon što je prikovan na križ, Isus je svoju težinu nosio na nogama. U roku od nekoliko minuta od razapinjanja, Isusova ramena, lakti, ručni zglobovi, koljena bili su iščašeni ili slomljeni. Tako je težina tijela na gornjim udovima izazvala pritisak na glavne mišiće prsnog koša, koji tada dolazi u bolno stanje za disanje. Da bi udahnuo, Isus se morao odgurnuti i pomicati na čavlima u nogama, boreći se za zrak uz intenzivnu bol, pomiješanu sa strahom stalnog gušenja. Paralelno s mučenjima i razapinjanjem Isusa, vojnici su mučili i razapeli još 2 osuđenika, s lijeve i s desne strane. Bila su to 2 pljačkaša i ubojica, imenom Gestas i Dizma. A ja, car sam, a ne čovjek, ruglo ljudi i naroda prezir. Opkoli me čopor pasa, rulje me zločinačke okružile. Koji me vide, podruguju se meni i mašu glavom. U Boga on se uzda, neka ga sad izbavi, neka ga spasi ako mu je drag. Kao voda razlik se, sve mi se kosti rasuše. Srce mi posta poput voska, topi se u grudima mojim. Grlo je moje kao papar suho i moj se jezik uz nepce slijepi. Probodoše me ruke i noge, sve kosti svoje prebrojati mogu. Dijele haljine moje, kocku bacaju za odjeću moju. Kako su sati raspeća prolazili, Isus je bio sav u krvi i znoju i potpuno gol. Svjetina mu je svašta dobacivala, a vidio je da mu majka gleda muku i ponižavanje. Razina kisika u krvi počela je opadati, a ugljični dioksid rasti. Zraka je imao sve manje, pa je uzimao dublje udisaje, te se nehotice
mnogo brže pomicao gore dolje uz križ, a srce je tuklo sve brže i brže. Njegov puls je mogao biti na 220 otkucaja, a što je na maksimalnoj razini normalne održivosti. Pilat je napisao natpis i stavio ga na križ. Bilo je pisano na hebrejskom, latinskom i grčkom. Isus Nazarećanin, kralj židovski. Uzalud su zbog toga natpisa prosvjedovali glavari svećenički. Pilat im je samo ljutito rekao: što sam napisao, ostaje napisano. I muka, vječna tajna osta. Samo Bog im pravi smisao zna. Sitan je čovjek da bi shvatio dosta. Kao mrav na glavnji vrti se sam. Život nam i onako kroz prste bježi, pa mudro je za dobro da žrtvovan bude i terete drugih da nosi u svojoj mreži, a otkriva zle naume i ljude. Tek kad crno pšenično padne, umre i strune, rađaju se zlatna ljeta, sile čudesne. Tek kad crno pšenično padne, umre i strune, rađaju se zlatna ljeta, sile čudesne. Hej, svemoćni Nazarečanine, ako si ti stvarno Mesija, spasi sebe i nas. Druge spašavao, a za sebe ne može, pa ni nas. Gdje ti je sad tvoja svemoć i čudesa? Ben ti tvoja čudesa, siđi s križa, pa će svi povjerovati u tebe. Eto si se uzeo svog Boga, pa neka te sada spasi, ako ti je on otac, kojemu si uistinu po volji. Kad bi moje kraljevstvo bilo odavde, lako bi mi moj otac poslao silu i pomoć da ne budem predan Židovima. Ali moje kraljevstvo ima drugi cilj, nešto je drugo. Ne pripada ovom svijetu. A patnja je zagonetna i velika plodna tajna koja se može na veliko dobro iskoristiti. Ti opet mudruješ, a nas još zakratko nema među živima. Tebi je to samo isprika, a tvoje pametovanje nam ne pomaže. Čuješ li? Ne pomaže. Ajde, sad se pokaži, svemoćni Nazarečanine. Gestas, i istina je nešto drugčija nego što govoriš. Ali razumijem te. A svatko tko je prijatelj istine
sluša moj glas, tko nije prijatelj istine, tko širi ili prešućuje laž, taj je prijatelj sa Sotonom. Previše je ljudi koji misle da znaju, a ne znaju. Previše je uskih ljudi. Ne vide pravo ni sebe, ni druge, ni zemlju po kojoj kroče, kamoli nebo. Ti si kao i ja, sad rastavljen od takve zemlje, pa možda okreneš glavu i srce od njenih promašaja. Baš na smrtnom času. Ne vrijeđa. Poslušaj to. I ušuti. Gestase. Mi smo ovdje po pravdi. Jer primamo zasluženu plaću za svoja tijela. Ali ovaj nije nikako zla učinio. Svijet je pun nemira i straha, ranjivosti i izranjenosti i čovjeka i čovječanstva, dok je ovog planeta i čovjeka patnje će biti. Stoga je nužno imati snage i moći nositi svoje terete i pomagati drugima da ih nose. Ja sam tako žedan. Hoće li mi netko od tih rimskih mučitelja dodati banaterski u spužvi vode? Vode! Suze radosnice, prijatelj si mi, u pomoć sam ti, pohiti da mi Isuse, sjeti me se kad dođeš u svoje kraljevstvo. Zaista, kažem ti, još danas ćeš biti sa mnom u raju. Ima jedna crkva na svijetu koja je posvećena jednom razbojniku. To je crkva Svetog Bizme na Kaptolu u Zagrebu. Uvidio je i pokajao se za svoje grijehe. Bizma je jedini čovjek za kojeg je s Božje strane izravno potvrđeno da je došao u raj. I to u posljednjem času njegova života. Osobno imam osjećaj zbog jednog takvog Božjeg milosrđa da je Isus i Gestasa nekako spasio. Isus nije pio ništa 15 sati. Bio je vrlo dehidriran. Krvario je po cijelom tijelu zbog bičevanja, trnove krune, čavala u rukama i nogama, te otvorenih rana nakon udaraca i padova. Krvni tlak mu je morao pasti na oko 80-50. Sve bliže bilo zatajenje srca i dišnog sustava.
Isus je spontano viknuo, žedan sam, jer mu je tijelo vapilo za tekućinom i sve se više gušio. U ovoj fazi plazma i krv su se nakupili oko srca, a što spriječava srce da ispravno kuca. Podalje su stajale one žene koje su Isusa pratile do Golgote. Među njima bili su njegova majka i apostol Ivan. Svojoj muci Isus doviknuo Ivanu i svojoj majci, pa joj osad on bude sin, a ona njemu majka. I od tog je časa Ivan uzeo svoju kuću. A onda oko podne nasta tama po svojoj zemlji. Pomrča sunce, zemlja se stade tresti, hramski se zastor razvije po sredini, mrtvi se počeše ukazivati živima. Majko moja, kamen mjesto mene, što ne rodi. Podignut od zemlje, ostavljen od neba, barjak se vijori iznad crnog greba. Prijatelj i znanac od njega se krsti. Ima li života prije sestre smrti? A uzalud zvao je punio noć, nitko ne znade ni blizu. Vatre smog ognjišta više nigdje nema. Tu mi se ne stoji, a ni na put sprema. Zloslutnice ptice nadlijeću i prijete. Smrtno tu ćeš pasti, ko zna čije dijete. A uzalud zvao je punio noć, nitko ne znade ni blizu proć.
prikovane ruke, izbrojana rebra. Nikog osim lovca za ranjenog sebra. Al uspravno je drvo, upinje se nebu. Smije se u lice i gromu i grebu. Al uzalud zvao je, budio noć, nitko ne znade, ni blizu proć. Uzalud zvao je, budio noć, nitko ne znade, ni blizu proć. Bože moj. Da tijela ne bi ostala za sutrašnji blagdan Pasje, zatražiše Židovi od Pilata da se raspetima prebiju goljeni tako da prije umru. Vojnici prebiše goljeni obojici razbojnika, a kad vidješe da je Isus već mrtav, njemu ne prebiše goljeni, nego mu jedan od vojnika kopljem bok probolje. Ljudi, mi smaknu smo u istinu nevina čovjeka. Šta se događalo u mislima trojice ljudi kroz sate umiranja na križu, može se samo nagađati. Nema istraživanja o tome ni na današnjim odvođenjima posuđenika, na vješanje, na električnu stolicu ili na kamenovanje. Kad je Isus još rekao tetelestai, šta znači svršeno je, zbog sve većih patoloških poremećaja, srce mu je doslovce prsnulo. Izdahnuo je oko 3 sata popodne, nakon najstrašnijeg načina mučenja koje je ikada izmišljen. Sin Božji je došao na zemlju, govorio i djelovao, kako bi čovječanstvo moglo napredovati u dobru i zadovoljstvu. Patio je i umro iz solidarnosti prema ljudima patnicima, te da bi na kraju i svi oni mogli uskrsnuti kao što on uskrsnu i biti zajedno s njime u nebu. Osim onih koji to sami ne htjednu. Život kao rijeka teče, svaki svoje ušće ima. Ne bojte se, Isus reče, on se mijenja, ne uzima. Neka ono što je shodno sve procvjeta, odnese u tebi sve što je dobro, nek uskrsne i razvije se. Svi će uskrs, slušaj, stani, smrt će morat pred njim stati. Sretan uskrs, sretni dani, mir i sreća nek te prati. Sretan uskrs, sretni dani, mir i sreća nek te prati.
nakon tebe, nakon mene, kao spomen na pretke slavne i na nas drage uspomene. Neka ono što je shodno sve procvjeta, plodonese. U tebi sve što je dobro nek uskrsne i razvije se. Svi će uskrs, slušaj, stani, smrt će morat pred njim stati. Sretan uskrs, sretni dani, mir i sreća nek te prati. Sretan uskrs, sretni dani, mir i sreća nek te prati. Svi će uskrs, slušaj, stani, smrt će morat pred njim stati. Sretan uskrs,